Lijep pozdrav i dobrodošli u kratku video lekciju u kojoj ćemo objasniti kako crtamo okomice i paralele koristeći naš geometrijski pribor. Dakle, zamislimo da je nacrtan jedan pravac i da želimo nacrtati pravac koji je usporedan sa tim pravcem. Imenujemo taj pravac kao pravac A i želimo nacrtati pravac B koji će biti usporedan sa pravcem A. Dakle, ove dvije uspravne crtice u matematici označavaju paralelnost ili usporednost. Sad, kako to napraviti pomoću geometrijskog pribora? Da najbolje je uzeti jednako kraćan trokut. Prisjeti se, to je trokut koji ima dvije stranice jednake duljine. Te stranice zovemo kraci i ima ovu stranicu, treću, koja je ili dulja od kraka ili kraća od kraka i nju zovemo osnovica. Okrenemo taj trokut tako da osnovicu položimo uz onaj pravac, znači s kojim želimo nacrtati usporednicu, odnosno paralelu. Uzmemo drugi trokut i postavimo ga uz ovaj trokut s lijeve ili desne strane. Evo, recimo, ja sam ga postavila s lijeve strane i sada ovaj trokut jednako kraćan pomičemo prema gore ili prema dole gdje već želimo nacrtati usporednicu. Samo moraš paziti, ne smiješ ovako slobodno. Ako ga i slobodno pomičeš, moraš samo paziti da na kraju ga postaviš uz ovaj trokut, kao što je bilo u početnom položaju. Znači, samo ga vučeš, ja sad imam sličice pa ne mogu skroz uz ovaj drugi trokut vući, ali je bitno da ga znači vučeš uz taj trokut i onda jednostavno nacrtamo usporednicu sa tim pravcem. Evo ga. I taj pravac je usporedan sa pravcem A. Znači, to nam je pravac B. Da je zadana točka kroz koju bismo morali povući usporednicu, onda bismo postupili na sljedeći način. Recimo da je ovdje, evo samo malo da stanjem olovčicu, recimo da ovdje imamo točku, samo da je malo ljepše nacrtam, malo sitnije, znači recimo da ovdje imamo točku C i da želimo usporednicu, nacrtati usporednicu sa pravcem A koja prolazi kroz točku C. Recimo, znači, nazovemo taj pravac kao pravac C i želimo da pravac C također bude usporedan sa pravcem A. Pa postupili bismo zapravo na isti način. Dakle, položili bismo jednako kraćan trokut uz pravac A, onda bismo ovaj drugi trokut okrenuli tako da stoji uz taj jednako kraćan trokut i jednako kraćan trokut bismo pomaknuli prema gore, pazeći da idemo uz ovaj drugi trokut, znači gore tako da dođe u točku C. I zatim bismo kroz točku C, evo samo da odaberem alat, povukli znači pravac koji je usporedan sa pravcem A, a prolazi točkom C. I na taj način smo nacrtali, dakle, pravac C koji je još jednom usporedan sa pravcem A, a prolazi kroz točku C. Sad ćemo u nastavku pokazati kako crtamo okomice pomoću svog geometrijskog pribora. Neka je sada zadan pravac A i želimo nacrtati pravac B koji je okomit na pravac A. Oznaka za okomitost je, rekli smo, okrenuto ne tako ružno, samo malo. Dakle, oznaka za biti okomit u matematici je ovo okrenuto slovo T. Dakle, želimo nacrtati pravac B koji je okomit na pravac A. Također ćemo koristiti dva trokuta. I sad opet ćemo uzeti jednako kraćan trokut i osnovicu jednako kraćnog trokuta položiti uz pravac na koji želimo nacrtati okomicu.
Zatim ćemo uzeti drugi trokut, evo samo malo, uzet ćemo ovaj drugi trokut, približiti ga čipo, znači uz ovaj jednako kraćan trokut. I sad, obzirom da smo drugi trokut postavili lijevo od jednako kraćnog ovog trokuta, onda ćemo jednako kraćan trokut okrenuti prema desno. I to ćemo ga okrenuti tako, znači da se ovaj njegov drugi krak, znači ovo nije dobar položaj, mora znači biti čipo uz ovaj trokut koji smo stavili uz njega, znači mora se poklopiti sa njim. I jednostavno ćemo uz znači osnovicu tog trokuta možemo bilo gdje povući okomicu. Dakle, krenuli smo ga u desno, evo ga, samo da uzmem alat i sada tu nacrtamo znači okomicu. Evo, pomaknut ću ovaj trokut da ti ne smeta. Rekli smo da je oznaka za pravi kut mali kvadratić i ovdje ćemo napisati da je to pravac B koji je okomit na pravac A. Pokazat ćemo još jednom postupak. Znači najprije moram vratiti ovaj trokut u početni položaj, samo moram paziti da bude uz točno osnovica položena uz pravac na koji želim povući okomicu. Evo, mora biti točno uz taj pravac položeno. Evo ga. Uzmemo sada da nam je, opet kao što smo imali u prethodnom slučaju, zadana točka C i da želimo povući kroz točku C pravac C koji je okomit na pravac A. Znači sada ne možemo povući okomicu bilo gdje, nego mora prolaziti kroz točku C. Ponavljamo isti postupak, znači uzmem jednako kraćan trokut, još jedan put ovo su kraci, ove dvije stranice koje su jednake duljine, a ova treća stranica je osnovica. Položim osnovicu točno uz onaj pravac s kojim povlačim paralelu ili na koji želim nacrtati okomicu. Drugi trokut, evo sad ću ga opet položiti s lijeve strane čipo uz ovaj trokut. Pošto sam drugi trokut položila lijevo od jednako kraćnog trokuta, onda ću jednako kraćan trokut okrenuti, znači tako da se ovaj krak znači bude sad čipo uz ovaj pomoćni drugi trokut, a zapravo će mi osnovica biti okomita na pravac A. I sada samo pazići, ako ti se i pomakne nije problem, samo ovaj tu trokut moraš čvrsto držati. Znači sad samo pazi, moram povući ga gore uz ovaj drugi trokut, ali tako da mi prolazi kroz točku C. Evo ga. Odaberem alat za crtanje, ti imaš svoju olovku i povučem okomicu kroz C na pravac A. Evo, pomaknut ću sad ovaj trokut, znači istaknut ćemo pravi kut i rekli smo da ćemo ovaj pravac nazvati pravac C. Evo, i na taj način pomoću svog geometrijskog pribora konstruiramo okomice i paralele. Nadam se da sad više neće biti problema sa tim i na samom kraju lijep pozdrav!